U današnjem video radu analiziram koje raketne sisteme tipa Zemlja-Zemlja je Kina ponudila za opremanje Vojske Srbije. Naime, na završenom sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023, kineske kompanije odbrambene industrije su, između ostalog naoružanja, izložile različite raketne sisteme većeg dometa za opremanje kopnene vojske. A koji su to kineski raketni sistemi tipa Zemlja-Zemlja ponuđeni Srbiji? Najmoćniji raketni sistem tipa Zemlja-Zemlja koji je Kina ponudila na sajmu Partner 2023 je JARM Weapon System. Kina je od 2021. godine izvozila sisteme balističkih raketa, uključujući raketni sistem M20, BP-12 i raketni sistem Zemlja-Zemlja JARM, koji predstavljaju satelitski vođeni raketni sistem velikog dometa. Iako Kina obično ne otkriva zemlje koje su kupovale ove vrste oružja, široj javnosti je poznato da je 2021. godine Burma prikazala samohodno lansirano vozilo raketnog sistema SY-400, dok je u 2020. godini Mjanmar je dobio nepoznat broj raketnih sistema SY-400, a u 2017. godini Katar je javno prikazao da je kupio raketni sistem JARM. Raketni sistem SY-400 je dalji razvoj višecevnog raketnog sistema SY-300, koji može da nosi ili dve balističke rakete kratkog dometa BP-12A, dometa do 400 km, ili 12 raketa PHL-03 kalibra 300 mm. Kao jeftina alternativa skupljim balističkim projektilima, preciznost raketnog sistema SY-400 se povećava dodavanjem GPS satelitskog navođenja za korekciju inercijalnog navigacionog sistema, a prema rečima programera, tačnost se može dodatno poboljšati ako se GPS signali vojnog kvaliteta koriste umesto postojećih civilnih GPS signala. Još jedna karakteristika raketnog sistema SY-400 je da koristi isto lansirno vozilo i vozilo sistema upravljanja vatrom, kao i sistem za lansiranje balističkih raketa BP-12A, čime se pojednostavljuje logistika i održavanje. Raketni sistem B611 je sistem koji lansira kinesku balističku raketu kratkog dometa na čvrsto gorivo, koju je razvila kompanija China Precision Machinery Import-Export Corporation ili ti CPMIEC. Kineski raketni sistem B611 je mobilni sistem koji lansira balističku raketu kratkog dometa. Konstruisan je da obezbedi jeftino, precizno oružje sposobno za manevrisanje tokom leta na niskoj putanji kako bi otežalo protivraketnu odbranu protivnika. Smatra se da kineska raketa ima 2 iskačuća krila i 4 fiksna repna stabilizatora. Bočna krila omogućavaju raketi da ostane na maloj visini tokom leta, navodno oko 35 km, i manevriše da izbegne rakete presretače. Ova balistička raketa ima maksimalni domet od 150 do 400 km, što je na nivou američke balističke rakete kratkog dometa ATACMS. Razvoj balističkog sistema B611 je započeo razvoj 1995. godine i prvi put je prikazan 2004. godine. Novija varijanta ovog balističkog raketnog sistema je prikazan krajem 2006. godine. Kineski raketni balistički sistem B611 je prodat Turskoj, koji uključivo i transfer tehnologije, pa je od ovog raketnog sistema nastao turski J-600T, Ildirim i Bora. Varijanta ove balističke rakete koja je bila ponuđena za prodaju u Srbiji je B611MR i raketa sa polubalističkom trajektorijom leta koja se koristi za napade na radarske položaje, odnosno predstavlja antiradijacionu raketu tipa Zemlja-Zemlja, koju je prvi put kineski proizvođač reklamirao 2014. godine. Ova raketa sa polubalističkom trajektorijom koristi GPS satelitsko i inercijalno navođenje i širokopojasni pasivni radar za navođenje u terminalnoj fazi leta rakete. Raketa je sposobna da leti po spljoštenoj, odnosno kvazi balističkoj putanji i da izvodi unapred programirane manevre kako bi se smanjila mogućnost presretanja od strane protivničke protivraketne odbrane.
Balistička raketa BP-12B je proizvod kineske kompanije CASIC, ima maksimalni domet od 295 km, a ova druga generacija balističke rakete kratkog dometa BP-12 je predstavljena 2016. godine. Kineska balistička raketa je potpuno operativna raketa mobilnog lansiranja oznake BP-12B i predstavlja najnoviju varijantu raketnog sistema tipa Zemlja-Zemlja za kopnenu vojsku, čiji razvoj je počeo sa varijantom rakete P-12 dometa 150 km, a kasnije je razvijena varijanta rakete koja je označena kao BP-12A, koja ima domet do 280 km. Što se tiče ponuđenih kineskih navođenih raketa CM-102, radi se o protivradarskim vođenim raketama za lansiranje sa vazduhoplova. Kineska protivradarska raketa CM-102 je supersonična raketa koja se može montirati na lovce, jurišne avione i druge letelice sa fiksnim krilima, kao i bespilotne letelice, a koristi se za napad na radare za navođenje, osmatračke radare i radare navođenja raketa neprijateljskih protivvazduhoplovnih i protivraketnih sistema. Vođenim raketama CM-102 se vrši suzbijanje protivničke protivvazduhoplovne i protivraketne odbrane. Pošto MiG-ovi 29 SM u srpskom ratnom vazduhoplovstvu nisu dobili ruske antiradarske rakete H-31P, trebalo bi razmisliti o kupovini kineskih raketa CM-102, jer one predstavljaju kopiranu varijantu navedene ruske rakete, unapređene kineskom elektronikom. Protivradarske vođene rakete CM-102 imaju domet od 100 km. Vođena kineska raketa CM-501G je raketa namenjena za napade po ciljima na zemlji i prvi put je prikazana javnosti tokom 9. Zhuhai Air Showa održanog u novembru 2012. godine. Razvijena je od strane kineske kompanije China Aerospace Science and Industry Corporation, odnosno skraćeno CASIC. Vođena raketa CM-501GA je takođe dostupna za lansiranje sa vazduhoplova i brodova, ali u Srbiji je ponuđena varijanta za lansiranje sa kopnenih lansera. Mnogi kineski internet izvori navode da je raketa CM-501G kineski ekvivalent američkoj raketi NLOS LS Netfires ili izraelskoj Jumper, ali je kineska raketa mnogo veća od ove dve rakete. Kineska vođena raketa CM-501GA ima masu od oko 150 kg, skoro 3 puta više od američke Netfires ili izraelski Jumper vođene rakete. Maksimalni domet je veći od 70 km i jednak je dometu Netfires vođenih raketa, a duži je domet od rakete Jumper koja ima domet do 50 km. Bojeva glava vođene kineske rakete CM-501GA je oko 40 kg. CM-501GA takođe ima više opcija za navođenje, kao što su satelitsko i inercijalno vođenje, navođenje putem infracrvene slike, poluaktivno lasersko navođenje i promene parametra tokom leta za ponovno ciljanje ako je to potrebno. Verzija rakete CM-501GA je protivoklopna vođena raketa kojom se gađa cilj na zemlji van vidnog polja. Predstavlja lakšu verziju rakete CM-501G koja se montira na laka borbena vozila, male brodove i helikoptere i ima maksimalni domet od 40 km. Varijanta ove rakete pod oznakom CM-502KG predstavlja lakšu višenamensku raketu tipa vazduh-zemlja. Predstavljena je široj javnosti na Zhuhai Air Show u novembru 2012. godine. Ova poboljšana verzija rakete CM-502G ima bojevu glavu od 11 kg, slične veličine kao i kod rakete AR-1, ali je njen maksimalni domet više nego dvostruko veći od rakete AR-1 i iznosi do 25 km. Varijanta rakete CM-502 oznake CM-502V predstavlja višenamensku raketu koja se lansira van vizualnog polja cilja koji se gađa. Predstavlja lakšu verziju, lake verzije rakete CM-501GA sa maksimalnim dometom od 25 km. Ima 4 sklopive prougodne upravljačke bočne površine za upravljanje raketom u letu.
Sve u svemu, Kina je ponudila izuzetno bogat arsenal svojih balističkih i vođenih raketa, kojim bi Vojska Srbije dobila izuzetno na vatrenoj moći, jer se radi o raketama sa velikom efikasnošću u uništavanju ciljeva na zemlji, na dometima od 25 km pa do 400 km u slučaju vođenih kineskih balističkih raketa.